Srbiju i Srpsku listu nazvala kriminalcima. Rada Trajković da bi ona, Kurti i Rašić kontrolišu zajednicu srpskih opština. Još jedan sramni izliv mržnje prema sopstvenom narodu od strane Kurtijeve pudlice Rade Trajković. Rada Trajković hoće da ona, Kurti i Rašić kontrolišu zajednicu srpskih opština, a državu Srbiju i Srpsku listu naziva kriminalcima i traži da se zabrani učešće Srpskoj listi na izborima. Isto tako je opozicija na sastanku sa strancima tražila da se zabrani Vučiću da učestvuje na izborima. Zajednica opština sa srpskom većinom. Da, zajednica opština sa srpskom većinom gde će sve poluge moći kontrolisati i funkcije kadrirati, kriminalni elementi pod kontrolom Vučićevog režima ne, napisala je Kurtijeva marioneta Rada Trajković.